i da će njezin sin uskrsnuti, da se to mora tako ostvariti zbog našeg spasenja. Marija u velikoj boli nije beznadna. I to je poruka za sve nas, da mi možemo u našim križevima gledati naprijed, imati lijep pogled prema uskrsnuću koje dolazi nakon križa. Jer to je jedno te isto tajstvo. Nemoguće je htjeti slavu uskrsnuća bez Kristova križa. Tu nam pomažu brojni sveci koji su zavoljeni Kristov križ. Zavoljeni ga. Možemo li mi zavoljiti križ? Kako zavoljiti križ? Kako će zavoljiti tu veliku križ? I ne možemo to tek tako sami po sebi. Ali po milosti Božje može. I kad nas dotakne u istinu živi Bog u našem životu, i ta ljubav koja je sa križa progovorila, tada želimo toj ljubavi uzvratiti. Tada razumijemo to. Kad doživimo da se spašimo, da Isus umro za tebe, bude ti neugodno. Ne možeš shvatiti tu ljubav. I mi ne možemo. Mi smo iskusili samo na jedan mali način. Uvijek više možemo doživjeti njegove ljubavi. Kad bismo imali potpuno spoznanje Božje ljubavi, to što je Bog učinio za nas, ne bismo pitanje bili to mogli živjeti. Bilo bi nam neugodno. Ljudi kad otvore srce Gospodinu, njegove ljubavi zaplaću od miline. Jer kad bismo znali koliko nas Gospodin ljubi, plakali bi od radosti. I koliko nas Gospa ljubi, no to Marija na poseban način poručuje upravo tu stvarnost. Kad biste to znali, plakali bi od radosti. A kad bi to na još veći način iskusili, pitanje bi li mogli to izdržati. A zamisli da te neko, evo ti neko ljudi, da te u istinu ljubi. Baš te ljubi, no, jednom snažnom ljubavi. I ti to iskusiš. A ti tu osobu nisi i blizu tako ljubio, bude ti neugodno, bude ti žao. Zašto je nisi ljubio? Ona tebe tako ljubi. A zamislite koliko je ovo veća ljubav. A mi nismo svjesni, uzimamo je ono, uzimamo je zdravo za gotovo. I premalo smo zahvalni i nismo svjesni što je Bog učinio za nas. Ako jesmo, opet smo nekom malom stupnju svjesni toga. Što je uistinu Bog učinio za svakoga od nas. U što veće vjeri to iskusimo, što je Bog učinio za nas, u to veće vjeri onda i mi želimo uzvratiti Bogu, našom ljubavi, na njegovu ljubav. I pitamo se da li smo dovoljno zahvalni, da li nas je ta žrtva i ta predivna ljubav dovoljno preobrazila i promijenila, ili to ne dopušta. Pa se brinemo da što bolje Gospodinu uzvrati na tu silnu ljubav, koja je nevjerojatna. I toliki su sveci duboko kanuti bili tom ljubavlju, duboko promijenjeni, a i postavljeni. Bog se postavlja u svojim svetima, ali to ne ide bez križa. I mnogi su htjeli što veće križe imati, a opet ne možemo mi, to ne ovisi o nama koji će ti križ Bogu dati. On zna najbolje. Križ pomijeni svakoga od nas. Nikada neće dati nekome križ koji ne može nositi. Križ je tu da bi nas Gospodin dublje suvličio k sebi. Da bi dublje razumijeli tu veliku ljubav i da bi se još veća proslava dogodila u našem životu. Da bi bili još veći plodovi. Sa Kristova križa su došli plodovi našega spasenja. I svi darovi i sve milosti na križu su razlivene u čitavu povijest, u prošlost, u budućnost, evo naše vrijeme. S križa, sa stabla križa, dolaze predivni plodovi. Ista stvar je i u našem životu. Što je veći Kristov križ u našem životu, to je više plodova našeg života. I upravo zato su sveci imali velike križe. A su ih prigrlili, nisu mrljali, nego su ih radosno nosili naprijed, svjesni da im ti križevi pomažu da još više izrastu, da se još više suobraće Kristu i da će se Krist još više po njima proslaviti. Baš zato jer je tu prisutan Kristov križ. I nemoguće je govoriti
o pravoj ljubavi bez spremnosti na žrtvu i bez dimencije križa. A mi to možda i znamo, ali često puta kao da ne znamo. I propuštamo te neizbilosne prilike. I želimo križave skratiti, smanjiti, ne prihvatiti, mrnjamo, umjesto da ih zakrnemo iz te perspektive. To je ljudski jednostavno. Mi želimo križ što dalje od nas. Pomolimo i drugima, a opet ne želimo nekako nositi križ koji nam dolazi. Pa čak ne treba ni tražiti neke posebne križave, oni dođu, jednostavno su prisutni u životu. Samo prigrli te koji dolaze od sebe, sami od sebe. Prigrli ih, sastanje, vidi što Gospodin poručuje u toj situaciji, u toj teškoći. I tu se zabave u svom srcu i Gospodina i njegov križ, pa ćeš vidjeti da je taj tvoj neznatan u odnosu na njegov. A on je savršeno pravedan bio, a mi nismo. On nije brljao, a mi brljamo. Mi koji smo zaslužili, možda nekad i kazne, brljamo. A on koji nije zaslužio, a preo se na sebe, tu kaznu i križ, on nije brljao. Poslušan do smrti na križ. Pa evo, molimo milost da možemo dublje razumjeti logiku križa koji je prisutan evo i u životu Presvete Device Marije i da taj križ donese onda obilje dobrih i duhovnih plodova u nama i da onda drugi prepoznaju tu jednu spremnost na žrtvu i na ljubav u našem životu. I snagu koja je prisutna u teškoćama sa jednom dozom radosti. I to onda potiče druge ljude da se otvore Bogu. Jer i oni žele imati takvu snagu u teškoćama, jednu nadu i radost koja je prisutna unatoč križevima. I naš križ ima duboki smisli. A ljudi kad nisu povezani sa Bogom, pa dogode im se razne situacije, bolesti, smrti, najbližih osoba, pa i njihova vlastita, kad tada će doći, nisu spremni. Nisu poznali niti sebe, niti Božju ljubav. I to je tragedija. To je sve onda jedna besmislena patnja. I zato mnogi ljudi koji nemaju smisla u života, da nisu Boga upoznali, žele se organizirati mjesto. Zašto bi trpio? Jer ne ide smisla u križu. Nisu povezani sa Bogom. I naravno da ne imaju snagu i nadu u kojoj bi to mogli nositi. A to je sve evo žalostno. Jer nisu susreli u ljubav koja je beskrajna, uzdignuta na križ. Evo ljepota jedna u tom trenutku otkriva se lice ljepote Božje, u iznakaženome Sinu Božje, izmučenome. Jedan iz ljudske perspektive strašan prizor. Opet krije jednu neizrecivu ljepotu ljubavi Božje koja otkriva svoje lice, koja žeđa, koja vapi za našim spasenjem. A mi taj dar odbijamo i mrmljamo zbog sitnica i glupnosti koje kakvih. I prigovaramo Bogu jedni drugi. A najveći dar mogući koji nam je Bog dao je samo na sebe na križu, to ne prihvaćamo. Nismo taj dar primili dovoljno u svom životu. I tražimo neke darove koji su nemjerljivo manji od toga dara. I opet više vremena i više snage trošimo brinući se o svemu i svačemu, a zaboravljamo biti s Isusom i primiti taj najveći dar. Dar spasenja, dar te mogućnosti da Bog nas čini novim ljudima po snazi svoje presvete krvi prolivene za nas. I kad taj dar primiš, postaješ novo stvorenje, nalaziš ljude samoga sebe, dublje promatraš druge ljude, dublje ljubiš, jednostavno sve je produbljeno u tvojom životu. Novi pogled imaš, novo srce, nove međuljudske odnose, sve se mijenja po tom daru spasenja ako si ga primio. I život ima duboki smisao u svim mogućim teškoćama, radostima, žalostima, u svakoj situaciji ima smisla.
ima smisla i proći kroz poniženje, kroz pljuvanje ovoga svijeta koji često puta proganja crkvu, ono sveto, ono ljudsko pravo smisli prijeći, napad na obitelj, crkvu, na čovjeka kao takvoga, na spolnost, sve. Sve što je sveto, ta logika zla jednostavno želi razvojiti i ne može podnijeti da Bog čovjeku čini tako svoje divno tijelo. I on je nas mogu ponižavati, jednostavno to, ta logika zla koja se opire Bogu i svetosti ljudskog života. Ali šta nam to, šta nam to može? Ako je Krist temelj našeg života, tu postaje uistinu postojanje u tim teškoćama i svjedoci živoga Boga i tada i ta poniženja možemo radosno i prihvaćati. Jer opet, logika Kristova križa živi u nama, a to je logika koja jedno poniženje prihvaća i upravo se u poniženju događa suprotno, događa se pobjeda uskrsnuće. I to zlo ne može razumjeti tu logiku. Ne može podnijeti tu logiku. Gdje god je logika takove ljubavi prisutna nečijem srcu, zlo bježi. Ne može podnijeti križ i sebe varnu ljubav koja je spremna na žrtvu. Bježi. Zlo ne može podnijeti križ i ljubav. Jer ljubav Božja ima vlast na zlom razbornik i tamo. To je upravo logika križa, a to je križ svijeta. Po križu se događa stvarno uzdihnuće, proslava, pobjeda, pobjeda ljubavi, pobjeda života. I kad te neko ponizi, zahvali. Krist je bio ponižen, a u tom poniženju uzdihnut, uzvišen. Tu se slava njegova očituje. Križ, prijestolje slave Božije, tako su to nazivali crkveni oci u ranim stoljećima kršćanstva. Dakle, križ kao prijestolje slave Božije i prikazivali su Krista uskrsloga pobjednika na križu. Jel to znači proći kroz poniženje da bi bio uzdignut, da bi bio uzvišen? To je pobjeda. A mi kad te neko ponizi imaš otpor, onda želiš mu zaraditi i ti njega poniziti i slično. Umjesto da si u logici križa. Evo, zapitajmo se koliko često puta ne razumijemo tu logiku križa i vrljamo kao što je vrljao izabrani narod. Evo, čuli smo prvo čitanje kako su vrljali na Boga i na Mojsija. Šta? Šta nam sad? Zašto sad ovako? Zašto onako? Kud si nas izveo za Egipta? I slično. Vrljamo. Jer nema dovoljne ljubavi Božje u našem srcu. A upravo je ona izvor snage koja može podnositi i poniženja i teškoće i gledati uvijek naprijed kroz tu dimenziju uskrsnuća. Gledati korak naprijed uvijek. Zastati. Kad se dogodi nešto što je neplanirano, teško, zastane. Pitaj Gospodina, no zašto? Sigurno ima neki razlog. I zamolio za snagu. Da imaš ljubav koja sve podnosi, koja ide naprijed. I koja što prije taj križ zagrbi. I kad zagrbiš taj križ, onda ga nosiš zajedno s Isusom. I on postaje puno lakše. I smisleniji. To je to. To se događa. To se vidi onda u nama. Da postoji takova jedna velika ljubav koja razvoji tamo. Također tamo ne može ostati pred Marijom. Ne može podnijeti Mariju koju smo govorili ovih dana na poseban način. Marija koja je povezana sa tajstvom križa, ali Marija koja je uvijek spremna slušati poticaj Duha Svetoga, vršiti volju Božju i biti ponizna i poslušna. Ponizna pred Bogom, veličati Boga. Bog pobjeđuje Mariju. I po njezinom križu pobjeđuje, a ona u tom križu ostaje uvijek Bogu otvorena, ne gubi nad. I uvijek se sjetimo Marije, zovimo Mariju svoju, svaki dan Mariju se zovimo i kad nam je teško, zamolimo Mariju i
žalostno, koja također nam sada kričava da nam pomogne. I sjetimo se gospodina da je on pobjednik, da nakon križa dolazi uskrsnuće. I svaki dan tako prikazati se Isusu po Mariji. Zazvati Isusa da te vodi u dan koji je pred tobom, da te štiti i da se sjetiš te logike ljubavi, logike križa, koja uvijek gleda drugačije svaku situaciju koja se dogodi, pogotovo one teškoće. Iz perspektive te ljubavi onda ideš drugim ljudima i njih ljubiš i za njih moliš i na njih zazivaš Božji blagoslov. I ti postaješ evo stopiće Kristove ljubavi i čezneš i ti žeđaš za spasenjem duša. To je upravo ta pokretačka snaga bila toliki svetaca i misionara koji su išli i skidali svoj život i opasne krajeve da bi donosili tu ljubav koju su primili drugima. To nas onda pokreće. I mi žeđamo i čeznemo da se što više ljudi spasi, da pronađe taj da spasenje. Da se otvoriš i mogu Bogu koji tako pretim. A opet je ostao skriven. Toliki i kršćani, kršteni, krizmani, a nisu upoznali živoga Boga i tu predivnu ljubav. I uzimali zdravo za gotovo. Ne cijeni, ne zahvaljuju, ali nisu je svjesni. Kad bi bili barem malo svjesni, puno toga bi se promijenio. Evo, molimo da dublje stvarno Kristova žrtva i ljubav zahvati naš život, preobrazi naš život i da se uvijek sjetimo te logike, da kroz poniženje križa dolazi slava uskrsnuća.